Dobar dan. Ko nam je domaćin? Jovanović. Mašović, zdravi. Mašović. Evo, mi smo danas ovdje da se uvjerimo u dvije stvari. Prije svega da vidimo kako ste smješteni, kakvi su ovi uslovi gdje trenutno boravite. Drugo, da vas upoznamo sa vašim statusom u Bosni i Hercegovini. Dakle, vjerovatno su za ovih nekoliko mjeseci do vas dolazile neke kontradiktorne vijesti da se smatrate ovakvima i onakvima, da vas hoće, da vas neće. Vi ste dali vaše mišljenje, veliki broj, da to bilo najpre, mi gledamo da to radimo najpre. Mislim da se bliži dan našeg sastanka, budite dostojanstveni i ne zaboravite da ste Bošnjaci. U potpisu predsjednik Ago Pučić. Vi razmislite, ovo je vremena za razmišljanje, da li vi želite još da idete u Finska, na inostranstvo, ili da li želite da se vrati u BiH? Znate da je nama sad to, drago, će da izađemo. Problem je prevoz, problem je situacija. Pa da mi sad čekamo da vi tražite prevoz, jel? A mi idemo preko Srpske republike zato što moramo. To naša nije volja da idemo. A mi idemo zato što moramo. Brđanin Huso. Zimić Ibro. Ovdje i piše Mitrovo polje. Moje dvojica braći i sin. Na krupni. Aldija. Aldija. Ali dolazite, dobio sam pismo sad u tekstu i ovaj gospodin je donio. Nalazim se ovdje, u ovom centru i želio bi što prije da iziđem odavde i zbog toga idem u Bosnu. Pošto već ovdje imamo šansu da odemo u inostranstvo, ja želio da odemo u Ameriku. Tamo da proživimo ovaj ostatak života. Stvarno, više mi ne vraćam se Bosnu. Aj sad,